Predstavlja to zadovoljstvo i radost i tu radost.
izložbu želim podijeliti s vama. Stoga vam srca još jednom svima zajedno hvala. Na poseban način vas zahvalit ću kratko Zdenki, gospođi Zdenki Milušić, na ukazanoj prilici da izlažem ovdje što je meni čast, ali i obveza. Evo, možda odavno kratko više s novom izložbom. Zdenka, uistinu hvala ti za lijepa na pruženoj prilici. Tati, zahvalit ću Steli ovdje, koja me je nagodila radi na više načina ovoga u ostvarenju ove izložbe. Zahvalit ću pravim prijateljicama, imala s njima izložbu suradnju, pravi iz Kradinke, evo koji su došli od Zeličani u Slavije. Ovdje radnja obrt Morge Nart Ivani Mirić, kada je prevalo u zadnji tren, ja dođem iz Liša, na opet do podne ona radi, ostaća je do jedan za mogu vidjeti sliku. Zahvaljujem svima ovima koji se potrudu ovdje da nešto imamo zapusku i čašicu razgovor, evo, jednom riječu, hvala svima vama. Kaže Isus, vas ne zove braćom i sestrama, vas sam nazvao prijateljima. Ja i braćom i sestrama, ali i prijateljima. Pa neka vas Bog dragi blagoslovi i neka vam bude nagrada i hvala. Tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo, dajemo ti slavu, čast i hvalu. Tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo, jer velik si, ti mi žela velika, niko nije kao ti. Yeah, God.